Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je njegova poseta Sjedinjenim Američkim Državama veoma važna za Srbiju i da je srećan što će tokom posete imati pun raspored. Aleksandar Vučić rekao je po dolasku u Sjedinjene Američke Države da investitori ne razmišljaju o nastavku ulaganja ili dolasku u neku zemlju ukoliko u toj zemlji ne postoji politička stabilnost. Posebno je istakao razgovore sa predstavnicima tri kompanije iz IT sektora, General Electronic, Microsoft i NCR. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić boravi u prvoj zvaničnoj poseti Sjedinjenim Američkim Državama na poziv američkog potpredsjednika Josepha Bajdena. Vučić će tokom posete razgovarati sa Bajdenom i drugim američkim zvaničnicima o različitim temama, kao što su bilateralni odnosi, ekonomska saradnja i podrška Vašingtona evropskom putu Srbije. Ukupan broj budžetskih studenata biće isti kao i prethodne godine, odnosno neće biti smanjivan, izjavio je danas ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srđan Verbić. Govoreći o studentima koji su se žalili zbog smanjenja broja rokova i rekli da pregovaraju sa resornim ministarstvom, Verbić je potvrdio da se vode razgovori, ali je ocenio da bi bilo bolje da studenti uče. Bilo bi bolje da uče nego da pregovaraju sa ministarstvom, ali istina je da pregovaraju i učinit ćemo nešto za njih, zaključio je Verbić. Ministar je istakao da je inkluzija i uključivanje svih građana u proces obrazovanja imperativ, kao i da na tom polju treba još dosta da se radi, iako su posljednjih godina ostvareni značajni pomaci. Maturanti iz Staropazovačke ekonomsko-trgovinske škole Vuk Stefanović Karadžić i tehničke škole sinoć su proslavili svoje matursko veče tradicionalno u hotelu Jugoslavija. Okupili su se ispred svoje škole u odabranim svečanim haljinama i odelima gde su došli da ih isprate roditelji i prijatelji, ali i usputni prolaznici su zastali da ih vide. Ovogodišnja generacija maturanata dve pomenute Staropazovačke škole uglavnom je istakla da se raduje ovom događaju, da će srednju školu pamtiti po dobrim prijateljima, ali i profesorima, a nakon ove proslave očekuje ih odbrana mature. Mnogi će nastaviti dalje školovanje, a neki razmišljaju o zapošljavanju. Na maturskoj večeri je bilo oko 90% maturanata ekonomske škole, a oko 70% tehničke škole. Povodom Svetskog dana deteta, mališani iz preškolske ustanove Radost u Novim Banovcima učestvovali su u međunarodnoj manifestaciji Rastimo uz ples predškolci na trgovima, plesući juče na sportskom terenu u naselju Banovci Dunav. Ove godine plesalo je 710 dece iz ovog vrtića, inače ukupno 15.100 mališana širom Srbije i zemalja regiona. Manifestacija se tradicionalno održava već peti put, a preškolska ustanova Radost učestvuje četvrti put. Prve godine u manifestaciju je bilo uključeno samo 28 gradova i 4.600 mališana, da bi danas njihov broj porastao na 56 gradova i 15.100 učesnika. Događaj na kome deca plešu po osmišljenim koreografijama organizovala je Plesna asocijacija Srbije dece preškolskog uzrasta u saradnji sa dečijim vrtićima i opštinama. Orkestar osnovne škole Simeona Ranicki iz Stare Pazove osvojio je treće mesto na državnom takmičenju horova i orkestara održanom u Lazarevcu. U sastavu orkestara je 11 učenika, rukovodilac i profesorka muzičke kulture Nevena Stamenković. Prošle godine orkestar škole Ranicki osvojio drugo mesto na republičkom takmičenju. Mesec jun donosi brojna kulturna dešavanja za stanovnike opštine Stara Pazova, rečeno je na danas održanoj konferenciji za novinare. Kao što su Staropazovčani navikli do sada, bit će tu predstava, filmskih projekcija, izložbi, ali i dečijih priredbi. Pored festivala Tri puta Đ tokom ovog meseca, bit će održana još dva, sada već tradicionalna festivala. Prvi je memorijalni Stelini dani, a drugi 13. međunarodni festival dečijeg folklora Vidovdanski susreti. Ljubitelje filmske umetnosti očekuju 3D projekcije filmova 16. i 17. juna Zašto nisam pojao svoga tatu i Pobesneli Max, a 29. i 30. juna U mojoj glavi i Park iz doba Jure. 28. juna u 19. časova povodom Svetskog dana ekologije biće izvedena pozorišna predstava Devojčica sa šibicama dečijeg pozorišta Čarapa, na kome će ulaz biti jedna limenka. U nastavku vesti govorimo o sportu. Sutra se igraju utakmice četvrtfinala Kupa Vojvodine. Fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove igraće u Temerinu protiv Sloge, a Dunavi Starih Banovaca će se u Prigrivici sastati sa ekipom OFK Odžaci.
Ostala dva para četvrt finala su PIK Prigrevica i ČSKA Pivara iz Čelareva, koji će igrati u Odžacima, dok će Dolina u Padini biti domaćin Železničaru iz Pančeva. Vreme sutra sunčano i veoma toplo, vetar slab do umeren severni. Minimalna temperatura oko 15 stepeni, dok će maksimalna dnevna biti oko 29 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.